Redovna skupština Udruženja građana penzionera grada Visoko održana je danas uz učešće penzionera Visokog i susjednih gradova i zastupnika sa kantonalnog nivoa. Predsjednik skupštine Muhamed Hadži Mehmedagić rezimirao je rad u 2023. godini dotakavši se planova i za tekuću godinu. U 2023. godini umrlo je 221 penzioner. Svi su penzioneri isplaćeni bez primjedbi. U toku 2023. godine, pošto je bilo umanjenje radi korone po 100 maraka, kad se situacija stabilizovala, tada smo vratili na staro opremanje penzionera sa 400 i na 500 maraka, a bilo je skinuto 100 maraka. Obišli smo penzionere sa jednim skromnim paketom 15 maraka do 20, koji je bio 10 i 15, pa smo digli sa 15 na 20. 15 i 20. Koji je 2 marke 10, mislili smo ga 15, a ko je 15, ko je 3, mislili smo ga 20. Isplaćeno je 12.912 maraka za pakete. Isplaćeno je za umrle od 2221 90.600 maraka za tu godinu. Niko nije uskraćen, svaki je dobio. Ogrjev. Za 2023. godinu je pisan, svakom je isporučen bez ikakvih primjedbi. I u toku 2023. godine na 2024. godinu je pisano novi ogrev drva za penzionere. Poslato je u banje onoliko ljudi koliko je bilo po mogućnost penzionera. Zdravstvo. Nismo penzioneri zadovoljni sa zdravstvom. Nije nam se učinilo, šta god smo tražili, nije se dozvolilo. Naše udruženje je stabilno, ne rasipa se. Koliko penzionera umri, toliko se penzionera i učlani u naše udruženje. I pozivamo, svako želi, neka dođe. U ovome krugu ovde, što se tiče Brezi, Visoko, Kaknja, Zenice, Sarajeva, ovakvog udruženja nema nigdje. Da ima ostatak, da ko uredno radi, nek svak se doje u šanti, nigdje nema isplate 4-5 sluja, nego udruženja općine u Visoku. Nesumnjivo je da će penzioneri grada Visoko i dalje imati dobre rezultate u radu, jer tandem Refik Mušija i Muhamed Hadži Mehmedagić sa saradnicima ulažu maksimum napora da se status penzionera u Visokom još više popravi.